trenutna politička situacija u distriktu Brčko, kakav je položaj Bošnjaka, da li možete povući jednu paralelu recimo od nekih proteklih 15-20 godina, gdje su sad Bošnjaci, kakva je ta politika? Pa ono što je značajno kazati da Bošnjaci skupa, evo i sa Srbima i Hrvatima u Brčkom uživaju sve blagodati političkog organizovanja distrikta kao zasebne administrativne cjeline u Bosni i Hercegovini koja je pod direktnim suverenitetom Bosne i Hercegovine. Mi smo se dakle dobro organizovano vratili u grad, što je bio značajan doprinos rahmetli predsjednika Izetbegovića, i u ovom trenutku Bošnjaci u odnosu na popis 91. samo i dakle nedostaje 2000, ali su još uvijek najbrojniji narod u distriktu Brčko. Također mogu slobodno kazati da je značajan broj ljudi koji odlaze u inostranstvo, ali još uvijek, dakle, ti omjeri su za sada po Bošnjake još uvijek dobri. Značajno je još istaći da je privreda u Brčko distriktu tako organizovana da je dominantno u rukama Bošnjaka. Trgovina također, građevinarstvo je više na strani, dakle, predstavnika srpskog naroda, više ulaže u građevinarstvo, ali ono što se tiče proizvodnih pogona u Brčkom, to dominantno Bošnjaci drže. Također, šta bi bilo značajno ovdje danas istaći za vaše gledaoce, da je Brčko po svojoj konstituciji ovdje jedan od najznačajnijih u geopolitičkom smislu prostora, i zbog toga je dakle bio veliki pritisak na ovaj teritorij ovdje da se pripoji Republici Srpskoj. Međutim, evo, uspjelo se kroz, dakle, nakon Daytona, kroz arbitražni postupak obezbijediti status distrikta. Svi uživaju jednaka prava, svi, dakle, imaju jednake mogućnosti, i mogu poručiti da je Brčko vjerovatno jedini grad u Bosni i Hercegovini koji po najviše liči na prijeratnu Bosnu i ni na prijeratno Brčko. Ti međuetnički odnosi su prilično dobro relaksirani, prilično stabilni, nema nekih značajnih incidenata i nije ni bilo u zadnjih možda i deceniju po etničkom osnovu. Uglavnom, ljudi dijele iste muke, iste probleme, ista nadanja, ali da ima nekih neusaglašenih, dakle, ili nekih tenzija koje su zasnovane na etičkom principu, nema. Kako Bošnjaci žive? Kakav je onaj život normalnog čovjeka? Kako se odnosi među ljudima u Čaršiji? Pa velim vam, dakle, mi smo prilično dobro organizovani kroz različite institucije u distriktu Brčko, i Bošnjaci kao i svi ostali još uvijek imaju problem sa nedostatkom radnih, kvalitetnih radnih mjesta. Značajan broj naše omladine odlazi ka zapadu, jer Brčko je na granici, autocesta je odavde na nekih 15 minuta, autocesta Beograd-Zagreb odatle ka zapadu, vrlo, dakle pristupačna za odlazak. Mi se borimo da zadržimo tu našu mladost. Nekoliko značajnih privrednih subjekata ovdje postoji. Naravno, kao i svugdje, veliko je zanimanje za javne i državne službe. Nema toliko mjesta za sve. Tako da, gledat ćemo, imamo nekih važnih najavljenih infrastrukturnih projekata u narednom periodu koji će omogućiti dodatna zapošljavanja. Dobro postičemo poljoprivredu, 11 miliona maraka daje se, izdvaja se godišnje za poljoprivredu, izdvaja se negdje oko 8,5 miliona za posticaj u privredi, za otvaranje novih radnih mjesta, i mislim da se i socijalni programi su u Brčkom mnogo kvalitetniji, materinski dodatak, dječji dodatak je značajan. Mislim da se u Brčkom mnogo, mnogo bolje živi nego u ostatku Bosne i Hercegovine. Sad je stvar percepcije kako ko doživljava da kvalitet života ovdje. Ukoliko se iskučite iz Brčkog i dakle pogledate iz nekih drugih prostora, vidjet ćete da uistinu ovdje malo ugodnije zaživjeti. Ali evo, kao i u ostatku Bosne, nema tog osjećaja perspektivnosti koji je nedostajući, koji bi probudio nadu ljudima da se ovdje može ostati, opstati i planirati budućnost svoje djece. Evo za kraj, danas ste spomenuli da
Brčko i dalje, kao što je to bilo od 92. do 95. leži, da tako kažemo, na bedemima, čuva Bosnu i Hercegovinu, i poručili ste ostatku Bosne i Hercegovine da nemaju potrebe da se brinu. Evo, mi se i nalazimo, dakle, na obali rijeke Save, na granici Evropske unije sa Republikom Hrvatskom, što je dovoljan pokazatelj da smo mi svoji na svome i da čuvamo ovu sjevernu kapiju naše lijepe Bosne. Velika je cijena plaćena da bi dakle, Bošnjaci bili stabilni i ravnopravni u Brčkom. Brčanska 108. 215. je možda u odnosu na sve druge brigade u Bosni izgubila najviše boraca. 550 ljudi je, dakle, i samo iz brigade dalo život ovdje, još 120 koji nisu bili iz Brčkog. I velika je cijena plaćena da bismo bili ovdje i nama je ostati ovdje. Ono što je važno za ostatak Bosne je da im poručimo da smo mi ovdje stameni, pouzdani i da ćemo sigurno sa ovih pozicija braniti Bosnu i Hercegovinu. Gospodin Kadović, želimo svako dobro da čuvate Bosnu i Hercegovinu kao što se sad radi. Hvala vam najljepše, živim bili.